Inicijativa za smjenu Džaferovića uslijedila je nakon što je potpredsjednik Federacije BiH Mirsad Kebo predao tužilaštvu BiH dokumentaciju protiv bošnjačkih političara o nesprečavanju ratnog zločina nad Srbima. Smjenu Šefika Džaferovića zatražio je u ime kluba Staša Košarac iz SNSD-a. Kada nije dobio podršku, poslanici SNSD-a napustili su zasjedanje, a ostatak parlamentaraca optužili da im je vlast važnija od ratnog zločina. Nam se čini da ova koalicija više vodi računa o tome kako i na koji način konstituisati vlast, a da pri tome ne vodi računa o nekim opštim normama. Ne može predsjedavajući predstavničkog doma biti neko ko se dovodi u sumnju da je činio krivično djelo prikrivanja ratnog zločina na srpskim stanovništvu ili nije procesuirao posle saznanja, a obavljaju takvu poziciju. Iako i poslanici SBB-a žele da Džaferović ode sa mjesta predsjedavajućeg, pa su nakon nedobijanja podrške ostalih poslanika i poslanici ove partije napustili zasjedanje, u zvaničnim izjavama ne žele da priznaju da su podržali SNSD. Zahtjev o smjeni Džaferovića vide drugačije. Mi smo ponudili prijedlog zaključka da parlament zaključi kako je neophodno da gospodin Džaferović podnese ostavku. To je nešto drugo i sasvim različito od onoga što je SNSD uradio i to je vidljivo iz dokumenta, to se lako može provjeriti. U SDA pak smatraju da je inicijativa za smjenu Džaferovića politički motivisana. Pa dakle, očito da je ova cijela stvar politički motivirana, da se želi zaustaviti formiranje i vijeća ministara i kompletne vlasti u Bosni i Hercegovini. Gospodin Kebo je do danas ili do ovih dana, kad se evo konačno implementira vlast u Bosni i Hercegovini, bio potpredsjednik federacije. Dakle, on gubi konačno tu poziciju i vjerovatno je to jedan od njegovih motiva. U SDS-u inicijativu za smjenu nisu podržali, kako su objasnili, zbog nedosljednosti politike SNSD-a, jer je ta partija u prošlom sazivu podržala povećanje budžeta tužilaštvu BiH za 600.000 maraka i zapošljavanje 13 novih tužilaca. Zahvaljujući takvoj politici SNSD-a, u planu rada tužilaštva Bosne i Hercegovine u naredne dvije godine je toliko predmeta u kojima su optuženi Srbi da se očekuje hapšenje preko 400 Srba. Ja tvrdim, hapsi ih SNSD, jer je njima jedino bitno, znaju da njih nema u tim predmetima, ali nemojte nam dirati organizovani kriminal gdje se nalaze funkcioneri SNSD-a. Za poslanika Demokratske fronte Željka Komšića neophodni su dokazi. Ja bih, iskreno vam kažem, i lijevom i desnom rukom glasao za njegovu smjenu. Kad bi samo neko se potrudio, ko je to predložio, da donese neki dokaz. Znate, ja spadam u red ljudi koji ipak vjeruje svojim očima. Dajte da vidimo o čemu se radi. U svakom slučaju, Džaferović ostaje na mjestu predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamenta BiH. Sjednica je nastavljena bez poslanika SNSD-a i SBB-a, a na dnevnom redu su između ostalog tačke o zaštiti slobode medija, izmjene i dopune zakona o platama i drugim naknadama u sudskim i tužilačkim institucijama, te prijedlog rezolucije o sutorini, koji je predložio poslanik SDP-a Denis Bećirović. On je zatražio da predstavnički dom ocjeni neprihvatljivim, neutemeljenim, štetnim prijedlog ugovora o granici između BiH i Crne Gore, prema kojem bi trebalo da sutorina trajno ostane u sastavu Crne Gore.